U Velikoj sali Mešihata upriličena je svečana dodjela nagrada, priznanje i proglašenje pobjednika u takmičenju učenja Kur'ana. Na ovom takmičenju učešće je uzelo 140 učesnika širom Sandžaka koji su prethodnih mjeseci prošli kvalifikacioni krug takmičenja. Natjecanje je bilo u sljedećim kategorijama. Polaznici Mekteba od Sure Nas do Sure Duha, Hifz Sure Bekare, Hifz Ame Džuza, Hifz Tebarek Džuza, Hifz 5 džuzeva, 10 džuzeva i 15 džuzeva, kao i tilavet, odnosno ispravno i melodično učenje Kur'ana. Prisutnima se obratio direktor škole Kur'ana Časnog, Hafiz Irfan Efendija Malić, koji je naglasio značaj takmičenja u učenju Kur'ana i koji se zahvalio svim učesnicima u takmičenju, nakon čega su učesnicima uručene nagrade. Ove godine smo imali tu čast da imamo kategoriju za naše učenike medrese, s obzirom da glavna okosnica u školi Kur'ana jesu upravo učenici medrese i mi koji vodimo školu Kur'ana uglavnom smo završavali medresu našu. I puno naših učenika koji znaju po nekoliko džuzeva Kur'ana na pamet su učenici i učenice medrese. Tako da smo želeli jednu lepšu, bolju saradnju sa našom medresom i sa našim učenicima. A također, još jedna od karakteristika ovog takmičenja jeste što smo imali i posebnu kategoriju za mekteblije i nadamo se ako Bog da će i u budućim, odnosno narednim godinama ta kategorija biti što masovnija i da ćemo uključiti što više naše omladine, odnosno djece iz naših mekteba. Također jedna od karakteristika ili posebnosti ovogodišnjeg takmičenja jeste što smo imali po prvi put kategoriju 15 džuzeva. Dakle, prošle godine smo imali kategoriju 10 džuzeva, to je bila onako krajna kategorija, ali ove godine eto imamo i kategoriju 15 džuzeva, nadam se ako Bog da ćemo u budućnosti imati i kategoriju hifza cijelog Kur'ana i Kerima. Prisutnima se zatim obratio i muftija dr. Mevlut Efendija Dudić, koji je također naglasio važnost ovog i sličnih takmičenja za cijeli Sandžak i našu islamsku zajednicu, pohvalivši dosadašnji rad i uspjehe škole Kur'ana Časnog, koje su njeni polaznici postigli na prethodnim takmičenjima, te poželio čitavom kolektivu škole još više uspjeha i dobrih rezultata u predstojećem periodu. Mi smo ponosni, pa se takmičimo u onome što je Allahu Dželešanhu najdraže. Te imamo snage da to promoviramo, a nismo negde na nekome drugome putu da trošimo svoju snagu i energiju, a nismo negde na nekome drugome mjestu da se takmičimo sa nečim sa čime naš stvoritelj nije zadovoljan. E zato je naša radost ogromna. Zato smo mi sretni, ponosni i Allahu Dželešanuhu šućuramo. Njemu se zahvaljujemo. Svi su danas ovdje pobjednici. I oni koji su osvojili jedno od ovih mjesta i oni koji su učestvovali. Svakako da je trebalo da bude neka vrsta rangiranja. I to je pravda. Da nije bilo tog rangiranja, ne bi možda imalo svrhe i smisla da se to organizira. Ali i svi vi koji ste došli prošli put i učestvovali u ovom hajrli poslu, bez obzira na kom mjestu se nalazili, vi ste, ako Bog da, na visokoj deređi kod Allaha Dželešanhu. Direktor škole Kur'ana Časnog, Hafiz Irfan Efendija Malić, se zahvalio Mešihatu na čelu sa njegovim predsjednikom, muftijom dr. Mevlud Efendijom Dudićem. On je izrazio posebnu zahvalnost donatorima i pokroviteljima ovog takmičenja Fondaciji Hifz Kur'ana Časnog iz Sarajeva na čelu sa uvaženim dr. Džemalom Muslihom.